Knjiga 3 je Estetika i epistemologija, etika spekulativnih i dere medija profesora doktora Miodraga Šuvakovića, predstavljena je večeras na Cetinju u galeriji 42 stepena. Ova knjiga je pragmatička i filozofska postavka koja nastoji da ukaže izvjesne probleme savremene kulture i umjetnosti i savremenog društva, kazao je u izjavi za RTV Cetinje teoretičar umjetnosti Milovan Novaković, koji je večeras govorio na promociji. Svako ko bude čitao knjigu može primijetiti i primijetit će da je profesor Šuvaković prilično lično pristupio svojim temama i da taj konfesionalni ton je protkan kroz cijelu knjigu. To je za profesora Šuvakovića je da današnji mediji koji su spekulativni, koji su digitalni, ipak mogu da djeluju na našu neposrednu realnost i da je oblikuju. Novaković je istakao da je ova knjiga veoma bitna za studente. Zbog toga što ima nekoliko poglavlja koje se tiču istorijata, estetike istorijata teorije umjetnosti, mislim da može biti korisno ako profesor Šuvaković uvijek piše složenim jezikom, tako da studenti će morati malo i da se izbore sa ovom knjigom. Osim Novakovića, o knjizi je govorio profesor Filozofskog fakulteta Univerziteta u Ljubljani Lev Kreft i autor koji su se uključili putem video poziva. Miodrag Šuvaković je dekan i redovni profesor na Fakultetu za medije i komunikacije u Beogradu. Objavio je i uredio 50 naučnih monografija iz estetike i teorije umjetnosti.